širom Bosne i Hercegovine slavilo se do duboko u noć, nakon što se fudbalska reprezentacija plasirala na svjetsko prvenstvo u Brazilu naredne godine. Svoje prvo veliko takmičenje od proglašenja nezavisnosti 1992. godine, a u centru Sarajeva je nekoliko desetina hiljada navijača zmajevima priredilo nezaboravan doček. Pobjeda Bosne i Hercegovine, reprezentacije Bosne i Hercegovine, u stvari govori kako nas izgleda samo fudbal ujedinije. Za mene, moja 46. godina, najsvešćih dana mom životu. Reprezentacija Bosne i Hercegovine savladala je utorak Litvaniju rezultatom 0:1 i tako završila kvalifikacije na prvom mjestu grupe G ispred Grčke, čime je obezbijedila direktan plasman. Gol za ekipu selektora Safeta Sušića, najboljeg bosansko-hercegovačkog fudbalera svih vremena, u 68. minutu postigao je Vedad Ibišević. Bosansko-hercegovački igrači i selektor su nakon posljednjeg zvižduka u suzama i sa pjesmom proslavili pobjedu na terenu. Valentin Insko, visoki predstavnik međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, je sa terena u Kaunasu, gdje je gledao utakmicu, poručio: "Mislim da je vrlo važno da kažemo koliko Bosna ima talenta i potencijala. Bili su jedinstveni i idu u Brazil jer su imali zajednički cilj i ovo je lekcija za čitavu Bosnu i Hercegovinu, kako se može radom i upornošću sve ostvariti. Bosna je pokazala da može." Slavilo se i u sandžačkim gradovima. Na gradskom trgu u Novom Pazaru okupilo se nekoliko hiljada ljudi koji su zdušno bodrili zmajeve Safeta Sušića uz obilje pjesama posvećenih Bosni i Hercegovini i mahanje bošnjačkim i sandžačkim zastavama i simbolima. Meč iz Litvanije se posmatrao na videobimu, a sve u sklopu tradicionalnih bajramskih noći. Nakon pobjede reprezentacije Bosne i Hercegovine uslijedilo je slavlje u Novom Pazaru. Fudbalski reprezentativci Bosne i Hercegovine doputovali su u Sarajevo avionom iz Kaunasa. Po dolasku na aerodrom održali su konferenciju za novinare. Od prvog trenutka bili ambiciozni, ponašali se kao veliki profesionalci i kažem, večeras je stigla nagrada. Ja nemam što drugo da reći nego da sam ponosan na sve one iskrene prijatelje. A ovi momci ovdje, oni su zaslužili mnogo više.